Bezbjedonosna situacija na području Istočne Hercegovine je zadovoljavajuća, ocijenio je u Trebinju ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Najavio je uvođenje video nadzora na saobraćajnicama u Republici Srpskoj, koje će doprinijeti ne samo boljoj kontroli saobraćaja, nego i kretanja kriminogenih lica. Ovaj projekat bi trebalo da bude realizovan do sredine naredne godine. 100 kamera biće postavljeno širom Republike Srpske, poručuje Lukač, naglašavajući da će sve biti kontrolisano iz centrale MUP-a Republike Srpske. Vrijednost ovog projekta je 12,5 miliona maraka. Prve kamere trebalo bi da budu postavljene već u februaru. To su sistemi takozvanih pametnih gradova koje većina europskih i svjetskih gradova već ima i koji funkcionišu veoma dobro. Svakako da to iziskuje i određena finansijska sredstva, ali postoje htjenja i vlade i naših opština i gradova koje su spremni da ulažu u to. Nezavisno od projekta Ministarstva unutrašnjih poslova, video nadzor je u Trebinju najavio i gradonačelnik Luka Petrović, poručivši da grad planira da izdvoji 200.000 maraka za ovaj projekat. Pod ovim nadzorom za sada bi bili gradski park i važnije raskrsnice. Naravno da će ovo biti sve uvezano optikom sa policijskom upravom Trebinje i putem satelita gore sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, gdje ćemo imati apsolutno, da kažemo, i kontrolu i onih drugih stvari, a ne samo kontrolu javne površine. Bilo je riječi i o opasnosti od terorizma. Lukač je naglasio da MUP Republike Srpske preduzima sve aktivnosti na zaustavljanju onih koji bi kao potencijalni teroristi mogli da se pojave i ugroze bezbjednost stanovnika Srpske. Najavljeno je da bi MUP Republike Srpske u Trebinju iduće godine mogao proširiti i logističke i kadrovske kapacitete. Prije mjesec dana u policijsku upravu stiglo novih 19 policijskih službenika, dakle to je zahvaljujući aktivnostima i rada kabineta ministra, odnosno ministra i direktora policije naravno. I što se tiče tehničke opremljenosti, također smo dogovorili određene aktivnosti. Ministar Lukač položio je cvijeće na novoizgrađeno spomen obilježje poginulim pripadnicima MUP-a Republike Srpske u krugu ovdašnje policijske uprave.